Niš-Lika LK53 preminula jutros u Univerzitetskom kliničkom centru Niš. Ona je podlegla povredama koje je zadobila 1. maja u saobraćajnoj nesreći na putu Niš-Prokuplje kod sela Jug Bogdanovac. LK je bila suvozač u Audiju kojem je upravljao njen suprug BK. Na njih je Chevroletom naleteo JG koji je tokom bekstva od policijske potere krećući se iz pravca Niša prešao u suprotnu traku i direktno se sudario sa Audijem koji mu je dolazio u susret. Tom prilikom na mestu je stradao JG, dok su njegova 19-godišnjakinja JP, koja je sa njim bila u vozilu, a bila mu je devojka, i oboje putnika iz Audija povređeni. U Niškom UKC je potvrđeno da je LK preminula jutros u 9 sati, te da se lekari dalje bore za život njenog supruga. Pokojna žena bila je inače službenik aerodroma Srbije.